Prvi novogodišnji maraton po julijanskoj novoj godini se održava na teritoriji opštine Šid po šesti put. Ima tri staze, najkraća 16,8 km, srednja 32,4 i najduža 42,2 km. To je već, kao što je rečeno, privlači veliki broj zaljubljenika u prirodu, pre svega u trčanje u prirodi, i skuplja do 300 učesnika.